Mnogi ljudi se mole svaki dan, ali zanemaruju ove 4 najvažnije stvari. Ne propustite ih večeras. Ne žurite da ugasite svetla. Prvo, recite Gospodu ove 4 rečenice, posebno posljednju. Jer ako mu večeras ne poverite svoje terete, oni će i dalje opterećivati vaša ramena sutra. Sada, molim vas, odvojite minut da se pomolite sa mnom. Gospode, hvala ti što si me danas zaštitio. Čak i u umoru i anksioznosti nisam se spotakao, jer si uvek bio uz mene. Oprosti mi ponos, ljubomoru i neverovanje, skriveno u mom srcu. Očisti me, smiluj se na mene i obnovi me. Pošalji nekoga da čuva mene i moju porodicu. Pokrij naš dom i naša srca. Pritisci na poslu, problemi kod kuće i fizička iscrpljenost su sve povereni tebi. Gospode, poveravam ti sutrašnje brige, slabosti i terete. Verujem u tvoju kontrolu i u tvoju ljubav. Ti si moj štit i moj mir u noći. Ako i vi želite da mirno spavate večeras, napišite amin u komentarima i podelite ovu molitvu sa onima za koje se nadate da će ih Bog zaštititi večeras.